Strategijom razvoja grada planirano je da se od 2015. do 2017. godine nastavi realizacija 24 projekta, koji su započeti tokom prošle godine, navodi se u godišnjem izvještaju dostignutih poslova u realizaciji ovog dokumenta. Da bi se ispratio ovaj trogodišnji strateški plan, treba obezbijediti oko 18 miliona maraka, kažu u gradskoj upravi. Konkretno za prvu godinu planirali negdje nešto iznad 11 miliona maraka, za drugu godinu negdje 4 miliona 718 hiljada i za treću godinu negdje oko 2 miliona i 500. Ukupno za te tri godine negdje oko 18 miliona, od toga iz budžeta 5 miliona 315 hiljada i finansiranje ostalih izvora negdje oko 13 miliona i 200. Podsjećamo, u protekloj godini u Bijeljini je prema strategiji razvoja grada 2014. do 2017. počelo provođenje 29 projekata, od kojih su tri završena. Ukupna vrijednost implementiranih projekata za prošlu godinu je 10 768 171 marka, što je oko 50% od 20 888 656 maraka finansijskog okvira planiranog za ukupno 32 projekta.